إسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن. Prvo pitanje koje je stiglo glasi: selam alejkum. Alejkum selam. Da li je duga kosa sunet adeta ili sunet ibadeta? Znači, pitanje glasi da li je puštanje duge kose kod muškarca, naravno, misli se na muškarca, da li je to sunet ili to spada u običaje. Iako u pitanju je li došlo sunet adeta ili sunet ibadeta, ispravni je da je došlo u pitanje da li je to običaj ili je sunet ko ima namjeru da ga slijedi, znači ko nijeti da sa određenim postupkom slijedi sunet, ima nagradu za razliku od adeta i običaja, osim ako se sa njim pomaže u nekom ibadetu. Helen Neisa, odgovor na ovo pitanje, opet do predavanja držati, skraćen odgovor bi bio ono što je prenešeno od poslanika sallallahu alejhi ve sellem u vjerodostojnim hadisima. Naravno, govorimo ovdje o dužini njegove kose, koliko je imao kosu, jer se pitanje sunetluge kod muškaraca vraća na izgled poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pred osnovim hadisa spomenuto je neka tri opisana dužina kose poslanika sallallahu alejhi u jednoj skupini hadisa kojeg bilježe i Buharija i Muslim u svoja dva sahiha, je došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da je njegova kosa dopirala do resica njegovih ušiju. Znači, do dnu ušiju je dopirala njegova kosa, ili naravskom kako je došlo je da mu je bila kosa vefre, a to znači do dna ušiju. A s tim da u rivajetu kod Muslima je došlo da je kosa Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem dopirala do polovine njegovih ušiju. Znači, ovo je prvo ono što se prenosi, prvi oblik, kakav je izgled kose poslanika sallallahu alejhi ve sellem bio. Drugi oblik je da je njegova kosa bila oblik, kako došlo u arapskom jeziku, na arapskom jeziku džemme, a odnosno misli se, znači opet došlo u vjerodostojnim hadisa i Buhari i Muslima, da ne navodim jel u detalje hadise i ravije, uglavnom je došlo, znači da džemme znači u stvari da je kosa dopirala do ramena. Znači, u ovim rivajetima je došlo da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao kosu da mu je dopirala do ramena. I mnogi učenjaci i pisci sira koji su pisali, uglavnom su govorili da je najčešći oblik u kojim je bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem po pitanju dužine kose, da je to u stvari bila ovaj oblik da mu je kosa dopirala do ramena. Treći oblik je također koji je zabilježen i u hadisima i Buhari i Muslima. Uglavnom, jer svi oblici se prenosi od ova dva zadnja, od Enes ibn Malika, prvi od Bera ibn Malika. Znači, ovaj treći oblik je da mu je kosa bila dužine, kako došlo na arapskom jeziku, lemme, odnosno što znači da mu je kosa bila između dužine, znači između dna ušiju i ramena. Znači, na onoj zoni između dna ušiju i ramena. Znači, to su ta tri oblika u kojima je poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao dužinu kose. Znači, prvi da je do dna ušiju ili do polovine ušiju, rivajet kod Muslima, drugi da je do ramena mu dopirala, da mu je kosa udarala od ramena, i treći da mu je kosa bila između, znači, dna ušiju, resica i visine ramena. Ovo naravno spominjemo kao osnov, jel, da uopšte govorimo o toj temi, jel, da li je to sunet ili nije. Što se tiče toga, jel, konkretnog odgovora, da li je puštanje duge kose kod muškaraca, da li je to sunet ili nije, uglavnom učenjaci ovog umeta imaju otprilike neka dva mišljenja.
je stav onih učenjaka koji kažu da je puštanje duge kose kod muškaraca, naravno duge kose u smislu da bude onako kao što je kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, znači da ne prelazi ramena, ispod ramena, da bude duža od ramena, znači da bude znači od polovine ušiju do ramena. Prvi stav učenjaka je na tome da je to sunet, da je puštanje duge kose kod muškaraca sunet. Znači, ko pusti takvu kosu i ima s tim namjeru da slijedi poslanika sallallahu alejhi ve sellem u njegovom izgledu, da je to sunet. Što znači da ima nagradu za to. Ovo je glavnom rivajet, poznati zvanični rivajet u hanbelijskom mezebu. I mnogi drugi učenjaci, pojedinačni iz ostalih mezeba, se slažu sa ovim stavom. Naravno, oni dokazuju, jel, njihov osnovni dokaz je to da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kao što spomenuto ova tri oblika znači u hadisima i Buhari i Muslima, znači da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao znači dugu kosu koja je dopirala znači između polovine ušiju do ramena. Također on dokazuju sa hadisom kojeg bilježi Abu Daud, a kojeg je šejh Albani i Ibn Hađer koji su cijenu dobrim, šejh Albani je vjerodostojnim, a Ibn Hađer dobrim, od Ebu Hurire radijallahu anhu, a bilježi ga Ebu Davud, znači da u njemu došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ko pusti kosu, kaže neka je uređuje, neka je sređuje, neka vodi o nju računa. Očeći je li su došlo, znači ko pusti kosu, da je da je propisano puštanje kose s tim da je čistiti, češljati i tako dalje. Dokazuju kao treći dokaz je hadis od Ibn Omer radijallahu anhuma koji bilježi također Abu Daud, još i Nesai, a Šejh Albani ga ocjenjuje vjerodostojnim. U tom hadisu je došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio dječaka kojim je dio glave bio obrijan, a dio glave je bila puštana kosa. Takozvani el kaza, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, ili mu kaže obrijte svu kosu ili pustite svu kosu, znači ili mu opri, znači ko ovim kazuje jel sa onim dijelom hadisa gdje se kaže pustite, može prigovoriti jel ovazaj u hadisu došlo zabrani, međutim iđma učenjaka na tome da to nije zabranjeno, da je menjaka koji kaže da nije sunet puštanje duge kose kod muškaraca, jer kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ili da obrije ili da pusti, jel? Ako već obrije čitav glavu, ako već pusti neka pusti ili podjednako. Što s ove strane znači ovaj hadis ne može biti valjan dokaz za njihov stav. Otprilike to su ti dokazi ovog stava koji smatraju da je puštanje duge kose kod muškaraca znači ne duže od ramena, da je to sunnet. Druga skupina učenjaka je na stavu da puštanje duge kose kod muškaraca nije sunnet, nego da je to običaj i dozvoljena stvar. Da je to muškarcu dozvoljeno jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tako nosio, a da to nije sunnet. Čak neki učenjaci unutar ove skupine kažu jel, da je bolje da se nosi kraća kosa, da je bolje nositi kraću kosu od duge kose. Na ovom stavu su Hanefije, znači ovo je stav Hanefijskog mezeba, Malikijskog učenjaka Ibn Abdul Barra i mnogi drugi učenjaka. Od savremenih učenjaka žestoko je podržao ovaj stav je Šejh Ibn Uthejmin Rahimehullah. Oni dokazuju svoj stav time da praksa poslanika sallallahu alejhi ve sellem puštanju kose predstavlja običaj. Znači to što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, oni kažu, to što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem puštao dužu kosu do ramena, jel, to ulazi u stvari običaja koje nije propisano slijediti. Jer kaže nisu prenešene riječi koje ukazuju da je puštanje duge kose sunnet. Također oni kažu jel da hadis koji bilježe Abu Daud ibn Mađe od Vail ibn Huđra, u kojem je došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao dugu kosu, da je došao čovjek Vail ibn Huđra, da je došao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, a imao je dugu kosu. Pa čim ga vidio, rekao mu je, kaže, zloslutnja, odnosno zlo. Tešaum, na arapskom, jel?
pa je ovaj ashab otišao, pa se vratio se sa potkraćenom kosom. Pa mu je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže ja nisam mislio na tebe, a to je bolje. Kada je te riči izgovorio, zlo, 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 slutnja, zlo, slutnja, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije mislio na njega, ali kada je došao jel, sa osvišanom glavom i rekao, znači nisam mislio s tim riječima na tebe, kaže, ali to je bolje što se radio. Na što misliš, što je potkratio kosu. Ovaj hadis je vjerodostojan, ga ocijenio šejh Albani. Sa druge strane je hanefijski učenjak Tahavija, nakon navođenja ovog hadisa u Muškilul Asar, u svojoj poznatoj knjizi, kaže da ovaj hadis ukazuje da je kraćenje kose bolje od puštanja i dodaje da je ono što poslanik sallallahu alejhi ve sellem učinio boljim od toga, nema nešto bolje i da je obaveza to smatrati boljim, a ostaviti ono što mu je oprečno. Međutim, jel, ovome se može prigovoriti jel, da je to bilo bolje, tako bi postupao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on bi kratio kosu, imao bi kraću nego što je imao. Jel. Tako da je praksa poslanika sallallahu alejhi ve sellem također ima svoju težinu, a i ove riječi jel, imaju svoju težinu. Jel. To što je rekao za ono koji je potkratio svoju kosu kraće, rekao je da je to bolje što uradio. Također hadis sa kojim dokazuju, hadis koji bliže Abu Davud u svom sunenu, a Šejh Albani ga ocijenio vjerodostojnim, a Ibn Hadžer dobrim, a to je ona što smo malo prije ga spomenuli, znači isti gor dokaz u kojem je došlo u rivajetu kod muslima da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranio vrsto šišanja kaza, a to je da se dio glave ošiša, a dio glave pusti kosa. A u rivajetu kod Abu Davuda je došlo ili mu kaže ili neka svu glavu ošiša ili neka svu kosu pusti podjednako. Jel? Znači hadis je vjerodostojan, znači s ovim dokazuju jel, da u stvari jel, nije poslanik sallallahu alejhi ve sellem ukorio ono koji nije mu rekao jel, neka se ne brije nikako ili neka pušta stalno, neka ima dužu kosu i tako dalje, nego mu je rekao neka uradi jedno i drugo, ali neka ima podjednaku kosu ako već ostavlja, ali nije rekao koliku da ima, kraću ili dužu, i ako brije neka obrije čitavu glavu. Uglavnom nakon ovog, jel, ovog svega spominutog, Allah zna najbolje, jel, odabrano mišljenje je ono jel, koje ukazuje na to da u stvari nema nečeg jakog po ovom pitanju, preciznog, koji ukazuje da puštanje duge kose kod muškarca da je sunnet. Sa koje strane? Jel? Sa strane da mi, jel, da nema uglavnom jel za dlake na čovečjem tijelu na drugim dijelovima tijela došli su određeni šerijatski tekstovi koji ukazuju jel da je određeni dio dlaka vađi puštati, da je određeni dio dlaka vađi kratiti ili brijati ili otklanjati, a za, znači, za kosu na glavi, znači nema šerijetskog teksta koji ukazuje da je mustehab puštati kosu dužu, osim to što se prenosi kako je nosio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A onda nas ova stvar vraća na to jel, o čemu su govorili učenjaci usul fika, a to je da inače djela, postupke poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da se njegovi postupci mogu podijeliti u neke tri skupine. Jel. Prva skupina njegovog ponašanja, njegovih dijela, njegovih postupaka, to su neka, znači mislim na njegove izgled, jel, fizički izgled, a to su neka prirodna svojstva. Znači ono što je svojstvo svakog čovjeka, a to je, znači prirodna svojstva njegovog ponašanja, to je da jede, da pije, da se oblači i slično, u tim stvarima jel, ne može se reći jel, da je nešto sunnet, nešto nije sunnet i tako dalje, jer svi ljudi jedu i piju i oblači se. Druga skupina tih svojstava su oni koje je šerijat propisao, zašto su došli šerijatski tekstovi jasni i nedvosmisleni, da je nešto propisano, poput kraćenja brkova, puštanja brade ili otklanja dlaka ispod pazuha, stidnog mjesta, sunečenja, jedenja desnom rukom. Znači, ove stvari, za njih su došli posebni šerijatski tekstovi koji ukazuju da je to propisano tako raditi.
jedno sa naredbom, jedno sa posticanjem. Treća skupina prirodnih svojstava, odnosno postupaka i dijela koje radi u poslanik sa srnem, su svojstva koja su između ovog dvoga. To je oko kojih učenjaci imaju razilaženja. Znači nešto što se prenosi od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je radio, s tim da nije došlo jel, u šerijatskim tekstovima jel, da je posticao na to da drugi rade, niti to se može jel, potpuno dosvjesno svrstati u prvu skupinu da su to jel, stvari koje radi svaki čovjek, što je svojstveno svakom čovjeku. Jel. U to učenjaci ubrajaju između ostalog ovu treću skupinu, recimo nošenje srebrnog prstena. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem stavio srebrni prsten, on ga stavio s povodom, jel? Kada su mu rekli ashabi, kada je htio poslati pismo jednom od vladara, pa su mu rekli oni ne primaju pisma osim ona koja su zapečaćena sa pečatom, na koji je udaran pečat. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio da mu napravi prsten, srebrni prsten na kojem je bilo jel, napisano Muhammed Rasulullah. I on je sa tim, znači sa tim prstenom je znači udarao pečat na svoja pisma koja je pisao. A prenosi se u hadisima da su ashabi kada su vidjeli da je on napravio da je nosio prsten i oni su sebi mnogi napravili prsten, nosili prsten srebrni. E sad su učenjaci različili da li je to nošenje prstena sunet ili nije sunet. Shodno tome, jel, da li, znači, onaj koji kaže da nije sunet, znači to je poslanik sallallahu alejhi ve sellem stavio i s razlogom ga nosio. Znači nije ga prije toga nosio, nego s razlogom radi pečačenja. Drugi kažu ne, dovoljno to da je to nosio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da bude sunet da ga i mi nosimo i tako. I uglavnom, znači jedni i drugi dokazuju sa istim dijelom, jel. Da se vratimo na puštanje duge kose, znači što se tiče ove tri skupine u koje se može svrstati jel, prirodna svojstva, ponašanje, djelovanje poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Uglavnom, jel, Allah zna najbolje, znači puštanje kose i kolika će biti kosa i kako će se čovjek šišati, Allah zna najbolje, jel, uglavnom, shodno da nema nekog direktnog šerijetskog teksta, osim opisa kako je kosu poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao, najbliže, Allah zna najbolje, jel, da se to može svrstati u prvu skupinu prirodnih svojstava, poput toga što je jeo, pio, oblačio se, hodao, tako i ovo, znači ima kosu kao i sva drugi, jel, i da nije zato vezan neki poseban sunet. Znači, ja sa svoje strane sada znači, naginjem i smatram, odabirim da je stav koji smatra da nije sunet muškarcima puštanje duge kose, iz razloga jel, što nema jasnog dokaza koji kazuje na to, osim samo to što je poslanik sada imao dužu kosu. Jel. A nije sve što je on radio, nije sve što on radio, da se može reći automatski da je to sunet. Tako isto razilaženje imamo oko nošenja kape, jel? Da li je nošenje kape na glavi, da li je to sunet ili nije sunet. Znači ono što se pouzdano zna vjerodostojno hadisima preneseno da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nosio turban na glavi. Da je uglavnom imao ili stalno imao pokrivenu glavu. E sad, da li je to, da li se to vraća na običaj, da se tako ljudi, znači uglavnom pokrivali glavu i nosili pokrivenu glavu, pa kažu nije to sunet, to kaže skupina učenjaka, drugi kažu jest sunet zato što je to samo odnosio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, to je dovoljno da bude sunet. Helem ne se između toga jel kreće se to razilaženje. Sa druge strane jel ono što potvrđuje jel Allah zna najbolje jel da je bliže da puštanje duge kose kod muškaraca nije sunet. Je to da recimo imamo malo prije što sam spomenuo jel da što se tiče dlaka na čovječijem tijelu, sa šerijatske strane možemo te dlake koje rastu na čovječijem tijelu svrstati u neka tri stanja. Prvo, znači dlake koje je zabranjeno otkloniti, otklanjati, poput dlaka brade i obrva kod žena. Znači to su dosta jasni šerijatski tekstovi. Da je muškarcima zabranjeno brijati bradu, a ženama otklanjati obrve iznad očiju. Druga vrsta šerijatskih tekstova vezana za dlake, drugo stanje, su dlake koje je vađivo otklanjati, poput dlaka jel, sa stidnog mjesta, ispod pazuha, kraćenje brkova i tako dalje. Znači za ovo imam jasne šerijatske tekstove koji ukazuju na propisanost istog. I treća vrsta dlaka na čovječjem tijelu,
to su one dlake koje u šerijetu došlo prešućeno. Poput dlaka ili na rukama, na prsima, na glavi. Znači, nemamo šerijetskih tekstova koji ukazuju na propisanost ili zabranjenost uzimanja istog. A u to spada i znači kosa na glavi. A kao što sam malo prije naveo i one dokaze u kojima je poslanik hadisa u kojima je došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem onom ashabu rekao da je bolje što je skratio kosu, također hadis za dijete koji je vidio da mu je glava, dio glave bio obrijan, a dio glave pušten, kaže ili neka se skroz obrije ili neka pusti podjednako kosu. Znači ti šerijatski tekstovi, znači to su konkretni primjeri, direktni primjeri koji govori o kosi, gdje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem znači uputio te osobe, nije uputio da je bolje da imaju dužu kosu, nego je uputio da svejedno, znači ili obrio skroz ili ako već pušta da bude podjednaka, a ono mi je rekao jel da je bolje što je skratio. Prema tome ti hadisi po meni su ipak presuđuju po ovom pitanju da poslanik sallallahu alejhi ve sellem, bez obzira što on nosio dužu kosu, da on nije ovaj umet uputio da je to od sunneta da muškarci puštaju da imaju dužu kosu. Allah zna najbolje, znači ostaje ovo razilaženje do sudnjeg dana, da će skupina učenjaka smatra da je sunet puštanje duže kose, znači do ramena, do visine ramena, ne ispod ramena, ne duže od ramena, a druga skupina učenjaka da to nije sunet, jer to ulazi u običaj, Allah zna najbolje jel, šta je ispravno. Sljedeće pitanje, drugo pitanje, u njemu je došlo, kaže, assalamu alaikum, alaikum salam, rahmetullahi wabarakatuh, kaže, da li je dozvoljeno obrijati bradu nekoliko puta da bi bila gušća? Opet nešto oko dlaka i brade. Kaže, znači, da li je dozvoljeno znači, brijati bradu nekoliko puta da bi ona pogušćala? Odgovor na ovo pitanje je, naravno i ovaj koji, osoba koja pita i opće poznato je da je brijanje brade, kako prenosi Ibn Tejmije, jel Ibn Tejmije prenosi da ima učenjaka na tome, skoro da nema razilaženja učenjaka po tom pitanju, da je puštanje brade propisano. A Ibn Tejmije kaže da ima učenjaka na tome da je vađib, da je puštanje brade vađib, četiri mezeba su na tome jasno dosmisleno, da je puštanje brade vađib, odnosno da je brijanje haram. A oko kraćenja brade, jel učenjaci imaju podijeljeno mišljenje, većina učenjaka ovog umeta, velika većina je na tome da je dozvoljeno uzimati od brade, s tim da se razišli oko toga kada i u kolikoj mjeri se smije uzimati od brade, jel, kratiti brada. Što se tiče ovog pitanja, jel, znači ovdje osoba pita da li je dozvoljeno brijati, a rekli smo da je brijanje haram, jel, nekoliko puta da bi bilo gušća. Sad se, znači, odgovor na ovo pitanje se vraća na to kakav je propis gustoće brade. Da li je gustoća brade nešto što je propisano u šarijetu? Da čovjek, da musliman ima gustu bradu. Znači, ne samo da je propisano, da li je to sunnet, da li je to vađib, ili je to spada u stvari koje se vraćaju na svakog čovjeka shodno njegovom izgledu. Jel? Znači, odgovor na ovo pitanje, znači, propis gustoće brade, znači, to nije sunnet. Znači, da muškarac ima gustu bradu, to nije sunnet. Znači nije došlo da je pohvalno, ona koja ima gustu bradu, to je pohvalno, ima više sevapa nego ona koja ima rjeđu bradu. Ona koja ima dužu bradu, više sevapa, ona ima koja ima kraću prirodnu bradu, da ima manje sevapa. Tako nešto ne imamo u šerijatskim dokazima. Jel? Znači čak i da je došlo da je mustehab, jel? Čak i da je došlo da je mustehab da muškarac ima gustu bradu, to ne može prevagnuti onaj drugi dio, a to je da je haram brijati bradu. Znači ovdje imamo dvije stvari. Znači, znači brijanje brade koje je haram i ovam da se, znači da bude brada gusta, što nije znači niti sunet, niti mustehab, nije znači to poželjna stvar. Prema tome, znači sa ovim dolazimo do jasnog odgovora, a to je. Znači, odgovor je to da bi se htjelo sa haramom da se postigne nešto što je samo dozvoljeno, što nije ni mustehab ni sunet. Tako da nima sumnje da je odgovor na ovo pitanje da nije dozvoljeno, da je haram da čovjek brije bradu kako bi mu postala gušća, jer to nije
opravdan razlog za brijanje. To nije dovoljno opravdan razlog za brijanje brade. Jer je brijanje brade haram. A razlog gustoće brade apsolutno nije nešto što je poželjno, niti sunet da je mustehab. A čak da je sunet i da je mustehab, znači ne može se raditi na uštrb harama. Toliko što se tiče ovog pitanja, Allah zna najbolje. Sljedeće pitanje, assalamu alaikum, alaikum salam wa rahmetullahi wa barakatuh. Kaže se u ovom pitanju, malo je duže pitanje, kaže ko bude imao neki uzor, smetnju, nemogućnost držanja mokraće, puštanja vjetra ili istihazu, da bi bio čista namaz, kako će postupiti? U jednom knjizi sam pročitao ovu stvar, ali kao na primjer je navedena predaja žene koja je imala istihazu, dok mene više interesuje propis osobe koja ima nekontrolisan izlazak vjetra. Koliko puta čovjek mora obnavljati abdest za namaz da bi potpao pod ovaj, pod ovaj propis? Da li je neko od islamskih učenjaka naveo taj broj i da li postoji situacija u kojoj se čovjek, u kojem čovjeku dozvoljeno obavlja namaza bez abdesta, naravno ukoliko uđe u namaz sa taharatom, ali se desi ova neprijatnost u toku samog namaza, da vas Allah šano nagradi. Naravno ovo pitanje se vraća na pitanje sahibul uzra i to što je spomenuto u pitanju, jel, znači ovdje pita kako da čovjek postupi jel, koji ima jel, stalno, koji ne može da drži mokraću, nema kontrole nad mokraćom, nad puštanjem vjetra ili istihaze i tako dalje. I tako dalje, sva ta podpitanja se vraća na jedno, a to su propisi sahibu uzra. Naravno, jel, propis sahibu uzra se vraća baš ono što je spomenuto u pitanju, a to je na poznati hadis jel, o ženi sahabijki koja je imala istihazu. I na nju se znači vraća taj hadis, odnosno vraća se tu u hadis koji je mutefek alejhi u osnovi od Aiše radijallahu anha. U tom hadisu je došlo da Aiša radijallahu anha kaže jel, da je Fatima bint Ebi Hubejš, da je ona došla kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da mu je rekao Allahu poslaniče, kaže ja sam žena koja ima istihazu. Istihaza je u stvari jel, isticanje, neprestano curenje, isticanje krvi iz polnog organa žene, s tim da to nije menstrualno pranje, znači nije krv menstrualnog pranja, nego je to krv koja je drugačija po svojoj boji i po svom sadržaju. To je krv znači nekog poremećaja u polnom organu, odnosno preciznije to je krv koja izlazi iz vene unutar polnog organa, a ne iz maternice odakle izlazi hajz. Pa tako je u toku tog hadisa, ova žena je pitala Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže jel kaže imam istihazu, stalno mi znači ističe krv, kaže pa nisam nikako, kaže fela athur, nisam nikako čista, kaže hoću li ja onda ostaviti namaz kad mi to dođe, pa je poslanik sallallahu rekao jel ne, kaže ti nemoj jel ne ostavljaj namaz, nego je to znači irk, to je vena iz koje ističe krv, nije hajz, i kaže kada ti dođe vrijeme hajza, ti tada ostavi, znači vrijeme ti 6-7 dana kako je kome hajz od žena, tada ostavi namaz, naravni post kada je Ramazan, a kaže kada prestane hajz, ti se okupaj i kaže očisti se, naravno okupaj, operitra, i kaže onda klanjaj namaze. Sad nas interes ima dodatak u ovom hadisu mutefek alejhi, ima dodatak kod Buharije, gdje je bilježen, znači Buharija kod njega je došlo u dodatku, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže thumma tawaddai li kulli salatin, a zatim kaže uzimaj abdes za svaki namaz. Većina učenjaka ovdje kaže da se misli za svaki namaz, za svako namasko vrijeme. Znači, zatim uzimaj abdes za svako namasko vrijeme, kada nastupi namasko vrijeme. Ovaj dodatak od Buharije, oko ovog dodatka ima veliko razilaženje među hadisima, znači da li je taj dodatak ispravan. Pa tako sam ima Muslim, kaže da je ovaj dodatak nije namjerno dodao jer smatra da nije ispravan.
također mnogi drugim hadisima navodim, jel, što nije tema ovog pitanja, većina učenjaka muhadisa smatra da ovaj dodatak nije ispravan. Zašto? Bez obzira što je Buhari, znači taj, samo taj dodatak, ta rečenica, iz razloga što od ravija od kojeg se prenosi, jedan od ravija kojeg se prenosi, znači skoro sve ravije od njega prenose bez tog dodatka, a samo se jedan ravija, koji je vjerodostan ravija, ali je slabiji u pamćenju od njih, je došao sa ovim dodatkom. Pa kažu jel, da je tu on grešku napravio što je sa tim dodatkom. Helem Neise, dok skupina sam Imam Buharija i mnogi drugi, ocjenjuju ovaj dodatak ispravnim, prihvatljivim. Znači, i na osnovu ovog dodatka, većina učenjaka se razišla oko jednog vrlo bitnog propisa, a to je da li je onaj koji je, žena koja istihazi i sahib uzr, da li je njima važib da za svaki, kada svako namasko vrijeme nastupi, da uzimaju abdest na početku namaskog vremena, ili je to samo mustehab, na osnovu ovog dodatka u hadisu. Znači, uglavnom što se tiče sahibu uzra, propis sahibu uzra se vraća na ovaj i slične hadise koji govore o istihazi. Jer je to isto pitanje, isti problem. Znači, svejedno bio razlog sahibu uzra to što ne može da kontroliše mokraću, izrazimo nekontrolisano, ili pušta nekontrolisano vjetar. Znači, glavno ono što se vraća na gubljenje abdesta na dva prirodna otvora, sahib uzr u tom slučaju, znači, ima iste propise i vraća se na ove hadise. Imamo jel također jedan drugi hadis u kojem je došlo, jel, hadis koji bilježi Muslim u svom sahihu od Aiše radijallahu anha, s tim da je došlo da je tada Umu Habiba bint Džahš, da je ona došla poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, a bila je, jel, imala istihazu, pa je poslanik sallallahu rekao, kaže, da tagtesil ili kulisala, da se okupa za svaki namaz, za svako namazko vrijeme. Pa je većina učenjaka, ili skoro svi učenjaci na tome da je propis kupanja žene koje, ili čovjeka koji je sahib uzr za svako namasko vrijeme, da je to mustehab. Da ovaj hadis ukazuje na to da je mustehab. Također imamo treći propis zavezan za sahib uzr, koji je došlo u vjerodostom hadis koji bilježe Budavod i Tirmizi, u kojem je došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, jel, da ona, kada govori o ženi koja je istihazi, da ako je u stanju da spoji, jel, da odgodi podne namaz do njegovog zadnjeg vremena, pa ga klanja u zadnjem, znači u zadnjem onom vremenu, tako kada klanja, a već nastupi kindijsko vrijeme, pa odmah klanja, znači, namaz i kindiju, pa tako, znači, tako bi došlo, jel, prividno spajanje između podne i kindije, pa tako, kaže, ako si u stanju da odgodiš akšam do zadnjeg njegovog namaskog vremena kada se klanja i do početka jacije namaza, da klanja tako spojeno, radi tako. Znači, imamo i taj treći propis vezan za sahibu uzra. Uglavnom, ono što je najbitnije, a to je, znači, osnovni propis ko sahibu uzra je to da ono što je razlog da je potpao pod propise sahibu uzra, kao što je, na primjer, nekontrolisano izlaženje mokraće ili čak izmeta, puštanje vjetra i slično, da ta stvar, ona u osnovi kvari abdest kod svakog čovjeka, ali ako je osoba, ako se to osobi dešava nekontrolisano, bez obzira koliko puta na dan i ukoliko namaza i tako dalje, uglavnom da se potvrdi da je to nešto što ne može kontrolisati, onda ta osoba potpada pod propis sahibu uzra, i taj razlog zbog koji poslao sahibu uzra, recimo puštanje vjetra, znači to puštanje vjetra, bez obzira koliko puta se dešavalo, ono ne, sa njim se ne gubi abdest. Sa njim se ne gubi abdest i ono ne utiče na kvarenje abdesta, niti namaza, niti bilo koje druge ibadeta koji se radi. Nego, kada, znači, osoba koja je sahib uzor, kada uzme abdest, znači, ona gubi taj abdest sa svime drugim, sa čime se inače gubi abdest, mimo toga zbog čega je postala sahib uzor. Znači, osoba koja je sahib uzor zbog nekontrolisanog puštanja vjetra. Znači, ona kada uzme abdest, na početku namaskog vremena, recimo,
Bez obzira koliko puta poslije toga je pustila vjetar nekontrolisano, ona nije izgubila abdest i može raditi sve aktivnosti, smatra se znači da nije izgubila abdest i može raditi sve ibadete, sve dok na neki drugi način izgubi abdest, a čime se inače gubi abdest. Znači, to je osnovna stvar i vjerojatno to svako zna po pitanju jel sahib uzra. Ali onaj veliko razilaženje, ono veliko razilaženje koje ima kod učenjaka, a to je da li je sahib uzar, da li je obavezan da na početku svakog namaskog vremena uzme abdest. Da li je to vađib ili samo mustahab. Većina učenjaka je na stavu da je uzimanje abdesta na početku svakog namaskog vremena sahibu uzru da je mustehab, a ne vađib. Zašto mustehab? Zato što ocjenjuju da ovaj dodatak koji imamo kod Buharije, thumma tawaddali kulli salatin, zatim abdest za svako namasko vrijeme, da je taj dodatak jel ima u sebi slabosti, jer se tu ravija izdvoji odnosno ostale ravije, dok manja skupina učenjaka smatra da je to vađib. Znači većina učenjaka smatra da je mustehab, da sahibu uzima abdest na početku svakog namaskog vremena, što znači da se očisti, ako ima nečistoće, i da uzme abdest na mjestu gdje ima nečistoću. Jel? Naravno, onaj koji pušta vjetar, jel, nema nečistoće, jel? Ali govorimo za neko drugi, koji je iz nekog drugog razloga sahibu, zbog mokraće, izmeta i slično, ili istihaze. Znači, po većini učenjaka je mustehab da se obnovi abdest na početku svakog, ako ga nije izgubio na neki drugi način, da se znači, obnovi abdest na početku svakog namaskog vremena, što znači da sa jednim abdestom sahibu uzru može klanjati 5, 4, 10, koliko god može namaza, jel? Koliko mu je, ako ne spava. Jel? Za razliku od manje skupine učenjaka, da ne navodimo mezheba koji su na tom stavu, manja skupina učenjaka su na stavu da je vađib za svako namasko vrijeme da sahibu uzr obnovi abdest, bez obzira ako ga ne izgubi od prijednog namaza. Znači da tada jel očisti se, ako ima potrebe, jel, i da uzme abdest i da tek onda klanja jel namaz koji je nastupio. Uglavnom, Allah zna najbolje, jel sigurnije da se za svako namasko vrijeme uzima i obnavlja abdest, ali je spravnije po pitanju dokaza jel da je to samo mustehab. Uglavnom, nadam se da sam odgovorio na ono što, na mnoštvo i podpitanja koje su došlo u ovom pitanju. Allah zna najbolje. Sljedeće pitanje, kaže, assalamu alaikum, alaikum salam, wa rahmetullahi wa barakatuh. Kaže, da li je isprava namaz za imamom koji ne smatra, da li je isprava namaz za imamom koji ne smatra da je Allah subhanahu wa ta'ala na aršu, iznad sedam nebesa, kaže, jer većina imama u našim prostorima ima iskrivljenu akidu po pitanju Allahovog mjesta. Također molim za savjet kako postupiti kada uvidimo ovu pojavu kod čovjeka koji predvodi džemat, da vas Allah nagradi. Odgovor na ovo pitanje, prije svega, samo da naglasim da je vrlo bitna stvar da musliman nije zadužen od strane Allah dželešanu da ispituje akidu onog za kim klanja. Znači da prije toga dođe i pita, jel, recimo klanjamo za nekim imamom, dođe da pita tog imama gdje je Allah džanu, jel na besma ili dole na svakom mjestu i tako dalje. Da bi ga time ispitao, da vidi hoće klanjati za njim, neće klanjati i tako dalje. To muslima nije obavezan. Međutim, znači u osnovi ne treba da se pravi taj imtihan, ispit ljudima kako i šta vjeruju. A sad ovdje je tvrdnja da kaže jel, da je većina imama našim prostorima iskreno akidu po pitanju Allahovog mjesta. Allah zna jel, da li je to baš većina jel, za tako nešto, jel ipak treba napraviti ispitivanje, treba ispitati to u praksi i u stvarnosti, da li je to tako, pa da se onda konstatuje ako je brat ili osoba koja pita to ispitala, utvrdila, na osnovu toga kaže, onda je to prihvatljivo. Međutim, ako kaže onako, jel računajući zato što na istim mjestima završavaju istim adresama, to ne mora biti dovoljan dokaz, jel da su baš svi na tom istom stavu. Helen Neise, što se tiče odgovora, konkretno odgovora na tome, znači kakav je propis klanjanja za onim imamom za kojeg znamo, za kojeg se saznalo, za kojeg sam on sam izjavio, zna se pouzdano, potvrđeno se zna, sigurno se zna da on smatra, ubijeđen je, akidetski je ubijeđen da Allah Dželešanu nije iznad arša, nije iznad sedam nebesa, nego da je Allah Dželešanu na nekom drugom mjestu ili da nema mjesta, da je svugdje ili da je
da je na bilo kojem mjestu, gdje god čovjek pogleda, upri prstom i tako dalje, kao što imam jel, te raznorazne iskrivljenke ide. Uglavnom, odgovor na ovo pitanje, prije svega se vraća na vrlo bitnu stvar, a to je da se podvuče, da je od akide ehle sunne val džemaa, da je Allah subhanahu wa ta'ala fil uluv, felqa džemi halqih, da Allah šanu znači uzvišen, da je iznad svih stvorenja. To je akida ehle sunne val džemaa, koja je došla od Allaha Đelešanuhu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem pojasnio, selef ovog umeta je bio na toj akidi i velika se bitka lomila od strane selefovog umeta, ehle sunnata vel džemata sa ostalim novotarskim skupinama koje su po ovom pitanju zabludjeli. Znači od akide ehle sunnata vel džemata je stav to da je Allah Đelešanuhu svan tada svojim bićem iznad svojih stvorenja, da je iznad svojih stvorenja, iznad svih svojih stvorenja, da je on iznad arša, iznad sedam nebesa. I ispravno reći Allah šanu na nebesima, jer se time misli iznad nebesa. Uglavnom, koji su dokazi koji kaže za to? Jer mnoštvo je dokaza, a ono što je najbitnije, to je ono što je došlo u plemenitom Kur'anu, a to je na nekoliko mjesta, sedam kur'anskih ajeta imamo, da je došlo da je Allah Žešanu rekao da je on iznad arša, da je on na nebesima i tako dalje, da Ar-Rahmanu ala arši steva, kao što došlo je u prvom kuranskom ajetu, kaže Ar-Rahmanu ala arši steva, milostivi se iznad arša uzdigao, istiva znači uzdignuti se. Vahu al-aliju al-azim, a on je uzvišen, čime uzvišen svime, znači i svojom moći, svojom sposobnošću, svojim bićem, svojim osobinama i svojim bićem, što je vrlo bitna stvar. Također, riječ uzvišen, vahu al qahiru fauqa ibadihi, Allah Žešanu je qahir, znači onaj koji neprikosnoveni poglavar, fauqa ibadihi, iznad pobjedonosni, znači poglavar, fauqa ibadihi, znači iznad svojih stvorenja, svojih robova. Također u drugom ajetu kaže bar rafa'ahu Allahu ilayhi, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, kaže, govori za Isu alejhi selam, kaže Allah Džešanu nego ga je, kaže Allah Džešanu sebi uzdigao. Allah Džešanu ga, Isu alejhi selam, sebi uzdigao. Gdje je ga uzdigao? Na nebesa. Također, kaže, وَهُوَ الَّذِي فِي السَّمَاءِ إِلَهٌ وَفِي الْأَرْضِ إِلَهٌ, kaže, Allah Džešanu, kaže, za sebe govori, kaže, on je, kaže, na nebesima božanstvo i, kaže, na zemlji božanstvo. Znači, ovdje je vrlo bitna razlika. Znači, Allah Žešanu kaže za sebe da je božanstvo, znači, on se obožava, Allah Žešanu obožava i na besima i na zemlji. A to ne znači da je Allah Žešanu na zemlji bićem, nego da ga ljudi obožavaju, Allah, znači, božanstvo obožavaju ga na zemlji, a ne da je on bićem svoj na zemlji. Uglavnom, jel, a što se tiče, jel, da imamo ajeta, jel, o kojima se govori da Allah Žešanu sa svojim robovima, kaže, وَهُوَ مَعَكُمْ ili وَهُوَ مَعَهُمْ, kuntum, kao što došlo u jednom ajetu, a on je sa vama gdje god da ste vi. Ova me'ije, tako zvano, Allahovo prisustvo, po iđmau ehle sunne vel džemaa misli se sa znanjem. Allah Džešanuhu je sa nama svojim znanjem. Allah Džešanuhu je na svakom mjestu sa svojim znanjem, po iđmau učenjaka, kako to prenosi Imam Ahmed i mnogi drugi učenjaci ehle sunneta. Znači, Allah Džešanu svojim bićem iznad arša, iznad sedam nebesa, a sa svojim znanjem je na svakom mjestu. Odnosno, zna sve šta se na svakom mjestu šta se dešava i šta se čini i šta se radi. Uglavnom, ono što je bitno, ovo je opće poznato, uglavnom svaki musliman treba da zna, stav ehle sunnata vel džemaa po pitanju mjesta Allaha Džešanu gdje se on nalazi. Ono što je vrlo bitno da se naglasi, a to je da onaj koji ima ubjeđenje da je Allah Dželešanu svojim bićem na zemlji, takva akida, takvo ubjeđenje je suprotno Kur'anu i sunnetu i iđmau učenjaka ovog umeta. To je mezheb, ovo je akida, hulula,
znači začetništvo ima od sufija kod nas, kod muslimana od sufija, sufije su to preduzeli iz drugih civilizacija, od drugih naroda, drugih kultura, drugih tumačenja, jel, razumijevanja Allaha, božanstva. A to je znači akida ehle hulula, prvenstveno sa njom došlo sufije, a kod nas je poznat uticaj sufija u našim krajevima kroz islamsku zajednicu i sa dolaskom Turaka, i nije čudo jel, što kod nas jel, mahom imam je efendija hođa jel, imaju ovu akidu, jer je tako i uče na mnogim mjestima gdje uče, da je Allah Želešanohu na svakom mjestu. Znači, onaj ko ima ovakvu akidu, da je Allah Želešanohu na svakom mjestu, znači to oprično Kur'anu, sunnetu i džma'u učenjakovog umeta, i ta stav, taj akida je, kako kažu učenjaci, to je čisti džehl. To je čisti džehl, čisti nedvosmisleni džehl. Zašto džehl? Jer oprišno, znači jasnim ajetima i hadisima, da ne spominjem ajete i hadise kako govori o toj temi. Pa tako onaj kome se dostave ovi dokazi, upozna se jel, s tim dokazima, zna stav akide ehl sunneva džma'a, poznat mu je stav. Oni koji smatraju da je Allah Žešanu na nebesima iznad arša svojim bićem, pa i dalje ustrajava na tome, znači ne sa džehlom, znači zna, saznao je ajete, saznao je hadise, saznao je da se prenosi to od selefovog umeta, da je to stav, i opet ustrajava na toj pokvarenoj dalaleskoj akide, da je Allah Žešanu na svakom mjestu, odnosno da Allah Žešanu nije iznad arša, kažu učenjaci da ko nakon toga i dalje ustrajava na tom stavu, da je to uvjerenje kufra, da je on time postao kafir. Naravno, spuštanje tekvira na njega, pitanje za sebe, to trebaju raditi učeni ljudi i to treba prepustiti njima. Ali znači ko ustrajava na tome, pored znanja, znači da je vrlo opasno njegovo uvjerenje. I zbog toga su mnogi učenjaci, savremeni učenjaci kojima je došlo ovo pitanje, da li da klanjaju iza imama i osoba koje su ubjeđenja i akide da Allah Žešanu nije iznad arša, da Allah Žešanu na svakom mjestu, odgovor je bio da za takvim osobama ne treba klanjati i da nije isprava namaz da se klanja za takvim osobama. To je stav saudijske leđne, saudijske komisije za izdavanje fetve. Mnogi učenjaci da nabrajaju redom, počeo od Bin Baza, Uthejmina, Abdeleza Kafife, Abdele Gudajana i tako dalje, da nabrajaju redom savremenih učenjaka. Znači, uglavnom, svi ostali učenjaci složni su da treba izbjegavati namaz za takvom osobom. Znači, jer je izbjegavati, oko toga nema razilaženja. Međutim, ima razilaženje kod savremenih učenjaka da li mu je ispravan namaz ili nije ispravan namaz. Mnogi kažu da mu uopšte nije ispravan namaz ako on zna, upoznat je sa drugim stavom, ispravnim stavom učenjaka i dalje ustrajava na onu svome, onda namaz za njim nije ispravan, batil je, treba ponoviti namaz. Ako je to osoba džahil i ne zna i tako dalje, mnogi učenjaci kažu da je namaz ispravan za njim, sve dok jel, ne upozna se sa ispravnim stavom, ne promijeni svoj stav, ili ako upozna jel, šta je ispravan stav i ustrajava na tome, onda treba izbjegavati namaz za njim. U svakom slučaju, za takvim osobama treba izbjegavati da se klanja zbog te njihove neispravne dalaletske akide. Nada se da je odgovor bio dovoljno jasan, Allah zna najbolje. Sljedeće pitanje, kaže, assalamu alaikum, alaikum salam, rahmetullah wa barakatuh, kaže, možete li mi objasniti kakav je stav ispravne islamske uleme ove i prijašnjih generacija od nadnaravnim čudima? Dalje kaže, danas nema religije koja se ne hvali čudima, kao na primjer Hindusi se hvali kako njihovi kipovi piju mlijeko, a što se stvarno vidi na videima kako im oni kaškom daju mlijeka, a oni ga uvuku u sebe. Kršćan se hvali kako su negdje vidjeli krst, svece, kako neki njihov svetac nije istruhuo i tako dalje. Također pravoslavci se hvali blagodatnim ognjem, pod navodnicima, i tako dalje. Da li je riječ, znači pitanje sad, da li je riječ o djelovanju, da li možete također reći nešto o čudima o islamu, na primjer, na YouTube se može vidjeti na kojim iz očiju muslimanke izlaze kristali, također se može naći sufije koje lebde u zraku,
šta je zapravo čudo od Allaha, Allah vas nagradio. I uz ovo pitanje su poslana još, još tri linka na kojima se mogu vidjeti jel, ova, o, ovo što se spominje neki od čuda i tako dalje. Uglavnom, pošto ima više pitanja, jednom pitanju, ja ću skratiti odgovor samo na jedno, smatra da ono je bitnije, a to je kako da se pojasne ta takozvana čuda nadnaravne stvari koje se dešavaju kod pripadnica, kod pripadnika drugih religija. O tome ćemo govoriti. A što se tiče ovih jel, sufija jel, koji lete po zraku i hodaju po vodi, jel, nadam se da je to, da bi to trebalo biti jasan odgovor na to, jel, da je to, da je to šeitanska rabota. A to je tema za sebe, jel, čuda, kerameti koji se dešavaju, keramet su tema za sebe, o tome su knjige napisane, to je akida, sunna od džemaja i tako dalje, s tim da ima detalja, da taj dio teme jel ne govorimo u odgovor na ovo pitanje jer je to dug odgovor, a što se tiče znači odgovora kako to da se dešava u drugim religijama i što se često može vidjeti, zaista vidjeti snimljeno i tako dalje, da se dešavaju određene nadnaravne stvari, neka čudesa jel kod pripadnika drugih religija poput kršćana, hindusa, pravoslavaca, ovih onih i tako dalje. Odgovor na ovo pitanje, prije svega jel odgovor da se tu radi znači o dešavanju tih čuda koja recimo ako ih vidimo negdje na nekom video zapisu na YouTube ili na nekom drugom slično na televizoru, znači naravno to imamo soluciju da je to podmetnuto, da je to slagano, da je napravljeno, da je montirano. To je jedna stvar, a ako uzmemo zaista da je to tako bilo, da je neko zaista vidio, da je ne prisustvovao i da se zaista to dešava, a vjerovatno ima i sigurno ima da se dešavaju neke nadnaravne stvari kod istih, znači kod pripadnika nemuslimana, kod pripadnika drugih religija, nebeskih, nenebeskih, svejedno, da se podupiru te njihova određena uvjerenja, podupiru sa određenim nadnarevnim stvarima, pa je onda se postavlja pitanje kako to da se kod njih dešava, a oni nisu na istinu, oni su na batilu, jel? Logično da se kod nas, muslimana, dešavaju keramete, ali da se kod njih dešavaju te nadnarodne stvari, jel? Ispada jel, da i njih, jel kao da ih Allah Žešanu podržava u tome na čemu jesu, kako bi ih jel, učvrstio na tome na čemu jesu, što je apsurdno neprihvatljivo. Odgovor na ovu stvar, gledam da bude skraćeno, je to da ono što se dešava od čuda kod njih, da je to u stvari šeitanska rabota, da se to dešava od strani šeitana, da ih u tome podržava šeitan, da to u stvari radi šeitan ili džini. Da oni pomažu, da oni rade, da oni učestvuju, da oni sami to rade kako bi iste te sljedbenike podržali i učvrstili na dalaletu na kojim jesu. U stvari to je isto uloga šeitana da ljude odvodi na dalalet i zajedno sa sobom uvede u džehennem, džehennemsku vatru. Znači to je jednostavan odgovor. Znači ono što se dešava kod njih od kerameta i kod nas ovdje kod ovih naših sufija unutar islama jel, i oni koji sve imaju ono što nazivaju kerametima, ali nije zasnovano na Kur'anu i na sunnetu, na čvrstom držanju vjere, ispravno vjere. Ako vidimo čovjeka, jel, nije na istikametu, na držanju vjere, a ima neke keramete, znajte da je to od šeitana. A što se tiče znači, nemuslimana, znači, ne treba imati ikakvu sumnju da ono što se dešava kod njih od čuda, od nadnaravnih stvari, da je to sve poduprto od strane šeitana, da je to šeitanska rabota. Ako bi neko rekao, pa dobro, šta je dokaz za to? Dokaz za to imamo ono što nam je došlo u jednoj vjerodostojnoj predaji, a to je ono što bilježi Bejheki u svom Sunen Kubra od Ebu Tufejla, poznatoga sahaba, rahimahullah, kaže da poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nakon što je sa ashabima jel, oslobodio Meku od mušrika, poslao je Halid ibn Velida radijallahu anhu, poslao ga je u takozvano mjesto Nahle, a u tom mjestu, znači gdje su bile palme, u tom mjestu, znači poslanik sallallahu alejhi ve sellem je srušio kipove koji su bili u Kabi, a poslao je u to mjesto gdje se nalazio kip Uzza. Imamo Menat i Uzza, to su dva kipa koja su bili van Mekke, jel, znači nisu bili u Kabi. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem se poslao, znači
za jednog kipa je poslao jednog drugog ashaba, a za ovog kipa Uzza poslao Halid ibn Velida. Pa je Halid ibn Velid otišao jel, do mjesta gdje je bio taj kip i srušio ga. Znači, srušio je kućicu koja je bila izgrađena iznad njega i sam taj kip. Pa je došao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i obavijestio ga, kaže da je to uradio. I kaže njemu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže irdžija fa innaka lam tasna shay'a. Fa innaka lam tasna shay'. Idi vrati se, jer ti nisi ništa uradio. U drugom imamo predamo u Sirce spominje da mu je rekao idi vrati se i tamo ćeš zateći ženu i ubije. A ovdje u ovom rivajetu kod Bejhekija nije tako spomenuto, nego došlo idi vrati se, ti nisi ništa uradio. Kaže pa je Halid ibn Velid se vratio i kada je došao ponovo do mjesta, znači gdje je bio kip, pa su oni senede, takozvani senede, znači oni koji su bili tu, koji su boravili na tom mjestu gdje je bio kip, znači oni hizmečari što hizmete to mjesto, oni kada su njega vidjeli, pobjegli su od Halid ibn Velida, pobjegli su u brda. I kaže, pobjegli su dozivajući ja Uzza, dozivajući svoje božanstvo, svoj kip, takozvani Uzza. Pa je Halid ibn Velid došao do kipa, do mjesta gdje je bio kip, kad je odjedan put ispred njega žena, imraetun urijana, žena potpuno gola, sa raširenom, razbacenom, dugom kosom. A uzela je, kaže, uzmala je prašinu i posipala po svojoj glavi. Pa kaže, onda je Halid ibn Velid sa svojom sabljom došao blizu nje i ubio je sabljom. Pa se onda nakon toga vratio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i obavijestio ga o tome šta je našao i šta je uradio. Pa mu je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže tilkel Uzza, kaže to je kip Uzza. Znači teka je sad ubio. Naravno jel također ovaj rivaj, ovu predaju bilježi Ebu Jala u svom usnedu. Nesai i Ebu Avane također, kao što prenosi Sujuti u Darul Mansur u svom tefsiru. Također Ebu Abdullah al-Maqdisi u svojim hadisu al-Muhtare, dija al-Maqdisi, i on kaže isnaduhu sahih bil mutaba. Lanas prenosilaca ovog rivajeta je vjerodostojan bil mutaba, znači sa drugim, sa mnoštvom rivajeta, sa drugim rivajetima koje je na to. Odnosno, kao što da kažu mnogi jel, autori, biografičari, siri, poslanika sa nasadem, kažu jel, da je ovi rivajet, ima mnoštvo rivajeta koji su prenešeni, uglavnom u mnogima u njima ima slabosti, dok u drugima su sami po sebi dobri. I uglavnom svi ti rivajeti skupno zajedno se dižu na stepen vjerodostojne predaje. Znači da je to tako bilo. E sad naravno ovdje ono što pada u oči, a to je vrlo bitna stvar, a to je jel, otkud to jel, da, šta je ta žena, ko je ta žena jel? Odgovor na ovu priču je da to u stvari nije žena, da to samo izgled žene, oblik žene, a u stvari da je to džin, da je to šeitan. Da je to džin, da je to šeitan koji se prikaže u obliku žene. Naravno to je da to ukazuje da je to moguće. Imamo druge hadise vjerodostojne poput hadisa Ebu Hurajre koji je mutefek alejhi, kada je Ebu Hurajre tu dolazio iblis u obliku čovjeka koji je krao jel iz Bejtul Mala i tako da je poznati hadis jel u Buhari i Muslimu. Odgovor na ovo, znači šta je tu, ko je ta u pitanju žena, znači u pitanju tu da je to bio džin ili šeitan, svejedno. I da je u stvari Halid ibn Velid, kada je ubio tu ženu, u stvari oni time jel ubio šeitana. Kojeg šeitana? Tog šeitana koji je u stvari jel, koji je zavodio ljude u obliku kipa Uzze, koji je u stvari davao određene stvari da se ljudima dešavaju koji bi, s tim, čime se pojačavala akida i uvjerenje
u kip i božanstvo Uzza, pa su ljudi u njeg vjerovali. Znači, kada neko dođe određenom kipu, znači kao što je Uzza i Menat, pa učini dovu i traži neku uslugu da im ta kip uradi, onda im se ispuni to. A ko im to ispuni? Ispuni im taj šeitan, jel? Ima on svoju vojsku zaduži. Ispuni im se, desi im se nešto što su oni tražili, što su se zavjetovali, htjeli i tako dalje. I naravno da kod tih ljudi koji su na dalaletu, na širku, na kufru, da nema sumnje da im se povećava njihova akida, ta mušička akida, da im se povećava objeđenje, da ono na čemu su oni, da su na haku, na istini, a u stvari šta je to što se dešava, u stvari u tome ih zavodi šeitan. Znači ova priča, ovo što se prenosi od Halid ibn Velida radijallahu anhu prilikom uništavanja kipa El Uzza, prilikom čega je ubio tu ženu koja u stvari predstavlja šeitana, koja u stvari predstavlja taj kip, koji je izvršavao i udovoljavao ljudima prilikom njihovi traženja i zahtjeva kada se obraćaju samom kipu El Uzza. Sa ovim se, jel, ovo je jasan dokaz i nedvosmislen dokaz koji ukazuje na to, a i drugačije se ne može protumačiti, ono što imamo kod, znači, drugih religija mimo islama, da se dešavaju određene nadprirodne stvari, čak da njihovo upućivanje dove, njihovo traženje, znači dovljenje koje je puno širka, jel, da je ono što vjeruje da im se ispune stvari, to im se desi, često im se desi, ispuni se stvar, pa se postavlja pitanje kako im se to desi, jel, a to je kufr, to je širk, desi zato što im šeitan u tome pomaže i ostvaruje im te stvari kako bi ih zadržao, učvrstio na dalaletu, na kufru i na širku. I za tu stvar nema drugog objašnjenja nego je tako, jel? Naravno, ovo ja ne govorim o sebe, nego sam to čuo od šejhova, od učenjaka, da se tako tumači to što se dešava kod njih. Naravno, malo prije sam spomenuo ono što imamo kod nas, jel? Od strane sufija i drugih zabludili sekti unutar muslimana, jel, da se dešava određene nadprirodne stvari, oni zovu kerametima, jel, da je to također poduprto od šeitana. A to nam nije tema da govorimo o tome. Uglavnom, odgovor na ovo pitanje je sadržan u ovome, da ne bi dalje duljio i razlačio. Allah zna najbolje. Sljedeće pitanje, kaže: Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Alaikum salam wa rahmetullahi wa barakatuh. U tom pitanju se kaže, došlo je, kaže, u hadisu Enesa ibn Malika radijallahu anhu, da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao: ko od Allaha zatraži tri puta da ga uvede u džennet, kaže, džennet moli Allaha da uvede tog roba u džennet, a ko od vatre tri puta zamoli da ga sačuva od džehennema, džehennem kaže sačuvaj ga džehennema. Kaže, ovaj hadis sam čuo na jednom predavanju, doslovno ga prenio, pa me zanima njegova vjerodostojnost i ukoliko vam ne predstavlja problem da spomenete koji su ga učenjaci spomenuli, Allah vas nagradio. Uglavnom, što se tiče ovog hadisa, on je došao u nekoliko različitih rivajeta, ima 3-4 rivajeta, znači određeni razlika u samom tekstu hadisa, uglavnom isto je značenje. A to je da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, znači hadis se prenosi od Enesa radijallahu anhu i neki učenjaci prenose od Enesa, a neki, čini mi se, od Ebu Hurire. Uglavnom, u tom hadisu je došlo da kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: men se'elellahe džennete salate merrat, kaže, ko dovi Allahu dželešanuhu, traži od Allaha dželešanuhu džennet tri puta, kaže, qalat il džennetu Allahume edhilhu džennet, rekne džennet, Allahu moj, uvedi ga u džennet. Kaže, va meni ste džara mine nari salata marrat, a onaj ko traži utočište od vatre tri puta, qalat il naru, rekne vatra, Allahume eđirhu mine nari, Allahu moj, spasi ga od vatre. Hadis bilježi Tirmizi, Nesai, Hakim, Ibn Hibban i Dijao Maqdisi od Enesa, osnovni rivajat od Enesa radijallahu anhu. Uglavnom, što se tiče učenjaka koji su ga ocijenili vjerodostojnim, to je Ibn Hibban, Hakim, znači njih dvojica kao prvi. Također,
od savremenih učenjaka, to je Šejh Albani rahimehullah, Šuajb Arnaut i Ejmen Salih Šaban, svi oni su ovaj hadis ocijenili vjerodostojnim, na osnovu svih rivajeta, a neki su ga kompletan hadis ocijenili vjerodostojnim. Uglavnom, znači ispravno da je hadis vjerodostojan, da je prihvatljiv, a njegovo značenje je jasno jel, po samom tekstu hadisa, Allah zna najbolje. Sljedeće pitanje, kaže, u tom pitanju, kaže salam alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh, alaikum salam wa rahmetullahi wa barakatuh, kaže, možete li mi kazati o čemu govori 11. ajet sure El-Maide, da vas Allah Želešanuhu nagradi. Uglavnom, to je, dođe, čini mi se, četvrta stranca od sure El-Maide, 13. ajet, u kojem uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže فَبِمَا نَقْدِهِمْ samo malo, znači 13. ajet, u njemu uzvišen kaže فَبِمَا نَقْدِهِمْ مِيثَاقَهُمْ لَعَنَّاهُمْ وَجَعَلْنَا قُلُوبَهُمْ قَاسِيَ kaže فَبِمَا نَقْدِهِمْ zbog njihovog prekršavanja مِيثَاقَهُمْ njihovog ugovora kojeg su dali Allahu Dželešanuhu da će slijediti Kur'an, odnosno da će slijediti, pardon, da će slijediti knjigu koja im je poslana i slijedi poslanika koji im je poslan. La'annahum, kaže, wa'ja'alna kulubehum qasije, kaže, mi smo i prokleli i učinili njihova srca tvrdim, yuharrifun el kelima amevadi, kaže, oni, kaže, iskrivljuju riječ, Allahovu riječ sa onog mjesta, znači, kako Allah šano objavio i pojasnio, kaže wanesu hazzan mimma dhukiru bihi i kaže zaboravljaju udio od onog sa čime su opomenuti. Pojasnit ćemo detaljnije o čemu se ovdje radi u tefsiru. Kaže wala tazalu tattali'u ala kha'inati minhum illa qalila minhum, kaže neprestano se kod njih dešava hijanet, odnosno prevara, iznevjera, pronevjera, kaže osim od strane nekolicine njih, fa'fu anhum wasfah, a kaže ti njima oprosti i pređi preko toga, kaže inna Allaha yuhibbul muhsine, Allah Žešanu zaista voli one koji su muhsini, dobročinitelja. Uglavnom u skoro svim tefsirima se prenosi isto značenje, da Allah Žešanu želi reći febima naqdihim mithaqom, zbog njihovog kršenja ugovora kojeg su dali Allahu subhanahu wa ta'ala u slijedeњу naravno jel knjige koja im je objavljena i poslanika koji im je poslan, kaže ovo znači Allah džšanu kažnjava sa nekoliko kazni. Prva od tih kazni je u nastavku ajeta la'annahum, znači zbog tog njihovog prekršaja ugovora koji su obećali da će ga primijeniti. Kaže la'na, mi smo ih prokleli. Šta znači prokleli smo? Znači prokletstvo znači tard min rahmetillah. Znači udaljavanje od Allahove milosti. Znači udaljavanje od vrata Allahove milosti. Dalje kaže druga stvar. Znači Allah džanu ovdje znači kažnjava i sa nekoliko kazni. Prva je kazna prokletstvo. Druga kazna wa'ja'alna qulubahum qasiye. Kaže, učinili smo njihova srca tvrdim, grubim, takvim da nemaju osjećaja, da ne reaguju na savjete, na vaze, na upozoravanja i na slično tome. Znači, ne koriste im, Allah džšanuhu takva srca učinio da im ne koristi objavljivanje ajeta i slanje objava i poslanika, jer su im srca oglušila. Sljedeća kazna, kaže treća, yuharrifun el kelima amma va'di'ihi, kaže oni skrivljuju riječi od sa njihovih mjesta. Šta to znači? Znači da su oni iskušani, Allah-šanu tim iskušao da mijenjaju objavu koja im je objavljena. Na koji način? Znači da kriju
da kriju ajete koji su objavljeni, koji su, znači da ih brišu, ili da na unutar postojećih ajeta i knjiga i objava, da dopisuju i da punjavaju od sebe ono što hoće da dopišu, kao što se dešavalo sa iskrivljivanjem objave Tevrata i Inđila. Četvrta kazna ime kaže, nesu hazvan mimma dhukiru bihi, bukvalno prevod jel kaže, kaže zaboravi, bivaju, učinjeno im je da zaborave, da zaborave udio od onog sa čime su bili opomenuti. A šta to znači? Znači, oni su bili opominjani sa Tevratom, jel? Židovi, jel? I sa onim, jel, što je poslano sa Musom, alejhiselam. I kaže, fenesu hadvan minhu. Šta znači to nesu? Znači oni učinje, kazna im je to da zaboravi, da jednostavno ne vode računa o tome, kao da im nije objavljeno ono što došlo u Tevratu i ono sa čime je došao Musa alejhi selam. Znači postaje im zaborav vjere koja im je objavljena, koja im je poslana, postaje sastavni dio njihove ličnosti i njihovog života. Naravno, čemu to vodi, jel, to je ogromnog vjernika koji hoće da slijedi vjeru, da bude pravi iskren vjernik, a da Allah šanu učini ga da u takvom stanju, jel, da jednostavno da bude izbačeno od njega, od mogućnosti da zna ono što je objavljeno, govorimo o Židovima, u Tevratu i ono sa čime je došao Musa, ali i sa što im je došao od vjere. I peta kazna kaže, وَلَا تَزَعَلُوا تَتَلِوا عَلَى حَائِنَةٍ مِنْهُمْ, i kaže, neprestano se kod njih dešava, jel, da imamo pronevjere, iznjevere među njima od njih. Ila qalina minhum, jel, osim nekolicina njih, kako na koji način da oni varaju, da iznevjere Allaha Đelešanu i da znači vrše prevaru prema Allaha Đelešanu i prevaru prema Allahovim robovima. A najveća, kažu, prevara koja može da se uradi, a to je u stvari skrivanje istine koja je došla, jel, u Tevratu, i koja je došla sa Musom alejhiselam. To je znači najveća prevara koja se može desiti, a ona se desila među sljedbenicima Musa alejhiselama. I da ne ulazimo u detalje, jel, sva značenje toga, da ne vidimo drugi ajete koji govori o ovom kontekstu, koji podržavaju ovo značenje. Uglavnom, Allah Žešanu kaže u nastavku ajeta, idla kalile minhum, znači vrlo malo oni koji su, jel, koji se zavjetovali Alešanu, dali Alešanu ugovor da su stajali iza toga i da su ostali na pravom putu od strane Židova. Kaže, fa'fu anhu wasfah, kaže, ti njima oprosti, pređi preko toga. Kaže, Alešanu govori, jel, kaže, nemoj uzimati za, znači, nemoj kazniti za to, pređi preko toga, za to što se radi, odnosno, u nastavu kaže, znači, budi dobročinitelj prema njima, pređi preko toga, inna Allaha yuhibbul muhsini, zaista Allah šanu voli dobročinitelje muhsine. A šta je to ihsan? Mi znamo, kao što došlo u vjerodostojnom hadisu mutefek alejhi, en ta'budu Allaha kennaka tarahu, fe in lam takun tarahu, fe innehu yarak. A to je da, znači, ihsan, dobročinstvo je da robiš Allah Džešanu kao da ga vidiš, a i ako ti njega ne vidiš, Allah Džešanu tebe vidi, jel? A to je u odnosu prema Allah Džešanu, a ihsan prema Allahovim robovima, jel, da čovjek da im ispoljava svaku vrstu dobra i koristi. I dunjalučke i ahiresti. Znači, najbolji čovjek od nas je onaj prema drugim ljudima koji im najviše koristi i sa strane dunjaluka i sa strane ahireta. Uglavnom, otprilike ovo je rezime značenja ovog ajeta. Nadam se da je dovoljno jasno. Sljedeće pitanje. Kaže, assalamu alaikum, alaikum selam wa rahmetullahi wa barakatuh. Kaže, da li je muslimanu dozvoljeno da dovi dovom koja inače je propisana da se uči za ulazak u džamiju.
kada boravi na drugi, da li je, znači, da li mu stvarno dozvoljeno da uči, inače da ovako propisano da se uči na ulazak, za ulazak u džamiju, kada boravi na drugim mjestima, kao na primjer na ispitu, pri polaganju nekog testa ili kada očekuje bilo kakvo drugo iskušenje, ili je zikr dozvoljen da se uči samo pri ulasku u džamiju. Da vas Allah nagradi najbolju nagradu. Odgovor na ovo pitanje, znači, da rezimiram pitanje, znači pitanje odnosi, znači imamo dovu koja je došla, prenešena u hadisima, koja naznačuje da se ona uči prilikom ulaska u mešćid, u džamiju. Da li je dozvoljeno i da li je u redu, da li je ispravno da se ta ista dova uči u drugim prilikama, poput jel na ispitu, polaganju nekog testa ili priliku nekog iskušenja itd. Odgovor na ovo pitanje, jel, prvo da se vratimo na samu dovu, jer ona nam daje odgovor na ovo pitanje, a ta dova jel došla je u jednom kraćem obliku u muslimovom sahihu, a u jednom dužem obliku kod Ebu Davuda u vjerodostojnoj predaji. Što se tiče sahiha muslima, u njemu je došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Iza dehala ahadukum al-masjid", kada neko od vas uđe u fekul, "Allahumma iftah li abwaba rahmatik", neka kaže "Allahu moj, otvori mi otvori mi vrata tvoje milosti." Allahumma iftah li abwaba rahmatik. Znači, kada neko od vas uđe u mesdžid, prije nego što uđe, naravno, misli se, neka kaže: "Allahu moj, otvori mi vrata tvoje milosti." Šta je značenje ove dove? Znači, tražimo od Allaha dželešanu da nam otvori koja vrata, znači vrata milosti sa strane što ćemo kada uđemo u mešćid činiti mnoge ibadete, mnoga dobra djela. Da nam Allah dželešanu omogući da u tom mešćidu, znači, što više učinimo dobrih djela sa čime ćemo ili zaslužiti Allahovu milost, Allahovu rahmet. U istom nastavku hadisa ovo kaže: "Vojda haređe feljekula", kaže, a kada izlazi iz mešćida, kada izađe iz mešćida i kada izlazi iz mešćida, neka kaže: "Feljekul Allahume inni es'eluke min fadlik", Allahu moj, ja ti dovim, ja od tebe tražim od tvoje dobrote da mi daš, od tvog fadla. Uglavnom, ovo je, znači, ovo je ta dova koja je došla, znači: "Allahumma iftah li abwaba rahmatik", prilikom ulaska u mešćid u muslimovom sahihu. A kod Ebu Davuda je došlo, da rivajet malo duži, znači bilježi ga Ebu Davud, a vjerodostojnost ga ocijeni šejh Albani, imam Nevevi dobrim. U tom rivajetu je došlo, kaže da onaj ko ulazi u mešćid da kaže: "E'udhu billahi l'azim wa bi wajhi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytan ar-rajim bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah allahumma iftah li abwaba rahmatik." Znači, ovaj isti dodatak na kraju imamo, završetak ovaj isti je koji kod muslima, a ovaj prvi dio je, kaže: "A'udhu billahi al-azim", utičem se Allahu veličanstvenom, kaže, "bi vajhil karim", sa njegovim licem plemenitim, "wa sultanihil kadim", i njegovom vječnom vlašću i najstarijom vlašću, "mine šejtanir rađim", od prokljetog šejtana, bismillah, u ime Allaha, sa imenom Allaha, "wa salatu wa salam", neka je salavat i selam na Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Znači, sve ovo je neki uvod da bi se izgovorio ovaj dio koji je također došao kod muslima, a to je: "Allahumma iftah li abwaba rahmatik." E, sad odgovor na postavljeno pitanje. Znači, vidimo iz samog značenja dove u kojem kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem da je izgovaramo ovako: "Allahumma iftah li abwaba rahmatik", "Allahu moj, otvori mi vrata tvoje milosti." Znači, smisao da se ovo kaže prilikom ulaska u mešid ima i tekako smisla, jel? A to je, jel, da Allah šanu omogući da što više hajrata uradim unutar mesdžida kako bi zaslužio Allahov. Sad, da li je u redu, da li ima smisla ovako nešto učiti, recimo kada je čovjek na ispitu, počinje na početku ispita, čovjek na ispitu, student je na ispitu i da on prouči: "Allahumma iftah li abwaba rahmatik", "Allahu moj, otvori mi vrata tvoje milosti." Kada kaže otvori vrata njegove milosti, na koji način, jel?
koja sa tu milo, u kom smislu jedino ako ne, što više dova da napiše, što više ajeta, što više Kur'ana ako piše, pa tad ima smisla, jel, da što piše, što više se vapa ima, jel, tad bi imalo smisla, jel. Ali u ovom kontekstu, jel, da Malšano otvori vrata svoje milosti, a on piše na ispitu, tamo odgovara nešto iz hemije, iz fizike, matematike ili bilo čega drugog, što ima veze, jel, sa samim otvaranjem vrata milosti, jel. Dobit ove riječi, učit ovu dovu, u ovom kontekstu, ne priliči, jel, onda, da budem precizni, jel, kao, ne, nije sukladno, jel, ta dova nema smisla, jel, na takvom mjestu. Također, jel, kaže ovdje, jel, prilikom polaganja nekog testa, jel, čovjek koji polaže neki test ili na ispitu, znači on traži pomoć od Allaha dželešanu i on to treba tu pomoć tražiti na drugačiji način. I neko nas operečuje sa nekim dovama, ovaj na arapskim jeziku, pogotovo oni koji ne priliči na tom mjestu, kada može svojim riječima, znači na bosanskom jeziku, Allaha dželešanu zna sve jezike, na nekom maternjem i bilo kojim jeziku, Allaha dželešanu digne ruke, da upit ili ne mora dignuti ruke, u sebi dovi, zna se na početku dove, jel, da veliča Allaha dželešanuhu, kaže alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alejhi ve sellem, znači da kaže, izgovori alhamd, zahvala se Allaha dželešanuhu, donese salavat na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i onda moj, pomozi mi da što bolje uradim ispit, omogući mi da im sve, gospod, da daj mi što bolju koncentraciju, gospod, da omogući da se svetim, sjetim svega što sam naučio, pomozi mi da me dođe najlakši i tako dalje. To ima smisla se dovi našim riječima, jel? Nema potrebe da se upotrebljavaju neke na dove koje nisu, jel, sa svojim značajem sukladne situacije. Također ovo što je rečeno ovdje, kaže, jel, kada očekujemo bilo kakvo drugo iskušenje, očekujemo iskušenje, ali kada čovjek u iskušenju, jel, i mi treba znati, jel, dovoljno je da se uzme ona Hesnu Muslim, ona dova, ona zbirka dova, da se u njoj pogleda, znači imamo razne dove za različite situacije. Recimo, ako pitan čovjek da upao neko iskušenje, neki musibet, jel, ima dova za to, jel, Allahumma ajirni fi musibeti, wa akhlufni khayra minha, gospodaru moj, jel, daj mi nagradu ovom musibetu koji me zadesio. I kaže, wa akhlufni khayra minha, i kaže, daj mi da me nakon ovog musibeta, jel, da mi uslijedi nešto što je bolje od tog, jel, da me izvučeš, gospodaru moj, iz ove iz ovog musibeta i da bude na hajr, jel. Znači, imamo dova u raznim povodima, tako da nema potrebe da se koristi neke dove koje, čije značenje te dove nije u kontekstu onog što se nama dešava. Pa tako, jel, ovdje nije u pitanju, jel, da li je, da se kaže, dozvoljeno, nije dozvoljeno, nego ovdje je odgovor na ovo pitanje, da nema smisla učiti spomenutu dovu kojom kažemo, Allahu moj, otvori mi vrata svoje milosti, a koja, čije značenje u stvari, da Allah dželešanu tebi omogući da uradi što više hajrata, što više ibadeta, kako bi zaslužio Allahovu milost, to nema smisla reći, nema smisla da kaže onaj koji je na ispitu, koji polaže neki test, jel? Jer njemu na ispitu i prilikom polaganja nekog testa, njemu treba Allahova pomoć da što bolje to uradi, jel? I ona se to dovi na drugačiji način, a najbolje je da čovjek da dovi svojim riječima, da nema smetnje da u raznim prilikama, jel, kad god ukaže, a ne znamo dove na arapskom jeziku, ne znamo da ima neka dova prenešena, potom pitanje da dovimo svojim jezikom, jel, materijnim, i da direktno, konkretno radimo, reknemo ono što nam, što tražimo od Allaha dželešanuhu. Allah zna najbolje. Sljedeće pitanje, kaže, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh, alaikum salam wa rahmetullahi wa barakatuh, kaže, zadnje vrijeme sam nekoliko puta sanjao da učim ezan u snu i sve glasa, možete li mi to protumačiti? Pošto ja ne znam tumačiti snove, nema smisla, jel, da ga protumačim, ovdje odmah da upozorim, jel, nije dovoljno da neko se vrati na tumač snova Ibn Sirina ovog ili onog i da kaže, jel, aha, učenje ezana u snu ima to značenje i gotovo. Takav način tumačenja snova neispravan. Tumačenje snova treba povjeriti onima koji znaju da tumači, za koji se zna pouzano, ljudi koji su, znači, praktikuju drže vjere i znaju da tumače snove.
a ne da čovjek sam sebi tumači da ima jel da ima onaj kako ga zovu jel sanovnik jel kako ga već zovu jel u kojem je napisano šta sve ako čovjek sanja da znači to je to jer jedno istu stvar koja se sanja može imati više značenja sve to zavisi od konteksta od situacije od osobe i od onog ko tumači jel i njegovog iskustva znanja i tako dalje. Sljedeće pitanje selam alejkum alejkum selam wa rahmetullahi wa barakatuh. Kaže da li je hadis u kojem stoji kako će ljudi iz umeta Muhameda sallallahu alejhi ve sellem živjeti 60 godina, a da će rijetko ko živjeti duže? Da li je hadis u kojem stoji kako će ljudi iz umeta Muhameda sallallahu alejhi ve sellem živjeti 60 godina, a da će rijetko ko živjeti duže? Ukoliko taj hadis vjerodostojan, molio bih za tumačenje ovog hadisa, Allah vas nagradio. Odgovor na ovo pitanje, riječ je ovdje o hadisu. Riječ je o hadisu, znači kojeg bilježi Tirmizi i Ibn Mađe, i Hakim, i Ebu Jala, i Bejheki, i Ibn Hibban. A taj isti hadis, znači ocijenili su ga dobrim ga je ocijenio, Hasanom ga je ocijenio sam Tirmizi, vjerodostojnim ga je ocijenio Imam Hakim, vjerodostojnim ga je ocijenio Ibn Hibban, Ibn Hajar Hafiz ga je ocijenio u svojoj knjizi Feth, ocijenio da mu je sened dobar. Također, vjerodostojnim ga je ocijenio Šejh Albani, a Šuajb Arnaut ga je ocijenio dobrim. Znači, uglavnom hadis je u najmanju ruku dobar i vjerodostojan. Riječ je znači, o hadisu u kojem poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, hadis znači od Ebu Hurajre radijallahu anhu, kaže da je poslanik sallallahu rekao, kaže, e'maru ummeti ma bejne sittin ila seb'in, wa aqalluhu men jeđuzu zalik. Kaže, godine, amar znači godine, mog ummeta, znači životni dob mog ummeta, kaže, misli se na pojedince, jel? Životni dob sljedbenika u mom ummetu je, kaže, između 60 i 70 godina, a malo je njih koji, kaže, malo je njih ko prijeđe preko toga, preko 70 godina, jel? Znači, kao što smo naveli, hadis je vjerodostojan ili u najmanju ruku dobar, a njegovo značenje je to, kao što navode mnogi komentatori koji su komentarisali ovaj hadis u mnogim knjigama, uglavnom ja sam to uspio da saberim na jedno mjesto, uglavnom kažu da je značenje ovog hadisa jel, da će ovaj umet jel, do sudnjeg dana, da će kod većine ljudi godina umiranja biti u njihovim od njihove od 60. do 70. godine. To sa jedne strane, a kažem vrlo je malo oni koji će jel prijeći 70. godinu, znači njih je broj oni koji će živjeti duže od 70. godina. Uglavnom učenjaci kažu jel da je značenje ovog hadisa kaže Mahmud al-Galib, znači to odnosi na većinu ljudi, a ne da je to pravilo, jel? Što zato što imam u stvarnosti na to, jel stvarnost sam svjedoči, jel? Da se nekad u nekom periodu, na nekom mjestu, među nekim ljudima, desi drugačije nego što je došlo u hadisu, jel? Znači misli se ovdje znači, da je u većini slučajeva tako, jel? Jer imamo jel situaciju da mnogi ljudi umru prije 60. godine, a imamo situaciju da mnogi ljudi jel prijeđu preko 70 godina. Ali znači srednja vrijednost većina ljudi je u ovom umetu da umiru između 60 i 70 godina. Dalje ono što je bitno da se napomene znači da iz ovog umeta među jel prvencima ovog umeta možemo navesti neke ljude koji su u stvari koji jel ulaze u značenje ovog hadisa znači da su umrli između 60. i 70. godine kao što je sam jel prvak vjerovjesnika i poslanika Muhammed sallallahu alejhi ve sellem znači on je umro jel između 60. i 70. godina također Ebu Bekr radijallahu anhu, Omer radijallahu anhu,
Obojica su umrli, jel, u godinama između 60 i 70 godine njihove životno dobi. Također mnogi učenjaci i mnogi drugi poznati ljudi, imami ovog umeta, što nije jel, cilj ovdje da nabrajamo sve redom. Ono ovdje što nas interesuje je to, kako kaže jel, Ibn Hajar, navodeći ovaj hadis, komentarišući ga u svojoj knjizi El Fet, kažu, jel, kaže, govori neki, prenosi se od mnogih jel, mudrih ljudi da su rekli, kaže El Esnanu Arbatun, kaže, ljudsko doba ima četiri zuba, kaže, sinnu tufulati ima odnosno, četiri vrste. Znači, njihovo životno doba se može podijeliti u četiri faze, znači te godine, u četiri faze se mogu podijeliti. Znači, godine tufula, znači godine dječaštva, kaže, zatim kaže godina šebaba, godina jel, mladenaštva, jel, zatim godine kuhuleta, godine znači zrelog doba, i kaže godine šejhuhe, odnosno godine jel, starosti. Znači, uglavnom, ljudski vijek se može podijeliti u već, dijeli se u ove četiri životna doba, jel? A to je jel, dječaštvo, mladenaštvo i odnosno jeste dječaštvo, mladenaštvo i onda imamo jel, životno zrelo doba i imamo jel, starost. To su to otprilike jel, ta četiri životna doba koja prođe uglavnom svaki čovjek, osim jel, ako umre ranije, jel, pa ne proživi neku od ovih faza. Također Ibn Hajar kaže ovdje da je vrlo bitna stvar naznačiti, jel, da ovaj hadis kaže da je životna dob ovog umeta, sljedbenika ovog umeta, da je između 60 i 70 godina, ukazuje na to, kaže da počinje ljudska snaga, tjelesna snaga, umna snaga, da slabi sa 60. godinama. Znači, to je ta granica kada počinje nazadovanje, kada počinje propadanje čovjeka, kada ide nadole, jel? A u stvari to nam ukazuje, kaže, na jednu drugu stvar. Znači, prije svega znači, ukazuje znači, da od te godine, od 60. godine pa nadalje, da počinje čovjek da slabi, da gubi snagu, da nazaduje znači, tjelosno, ako mnogih i umno. Jel? Znači, govorimo kod većine ljudi. Kod većine ljudi tako, a ne da svi su takvi. Jel? I kaže, i nemoguće da se vraća na bolje. Znači, tada kada počne da ide nizbrdo, u smislu njegove tjelesne i umne snage, znači nema povratka. Nema povratka. I zato kaže, to ukazuje da treba da musliman, znajući ovu stvar, da treba da iskoristi svoju životnu dob prije tih godina kada ima snagu, kada je aktivan, jak, da iskoristi za činjenje hajrata i dobrih dijela. Usput da napomenemo ovdje jednu finu stvar onako radi, da bi se znala, a to je da u hadisu znači došlo je znači da životno doba sljedbenika ovog umeta da je između 60 i 70 godina a da je vrlo malo onih koji će preći preko toga, da je zanimljivo jel da imamo među ashabima određene osobe koji su živjeli duže od 70 godina, pa je to zabilježeno, tačno se zna, kao što prenosi jel učenjak Al-Qari, kaže da je nakon analize i istraživanja utvrđeno jel da najduže životno doba jel, među ashabima koje je imao, kažu jel, da je imao, da je to bio prije svega Enes ibn Malik. Enes ibn Malik, od njih se prenosi da je živio 103 godine. A poznato je da mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dovio jel, da ima bereketa u imetku i u porodci, jel, znači i u porodu. Znači, on je živio 103 godine, Enes ibn Malik. Zatim, prenešeno i pouzdano je da je Esma bint Ebu Bekr, da je ona živjela
tačno 100 godina. I što je vrlo zanimljivo, jel, da joj nije ispao ni jedan zub i da je sve do smrti nije jel, moglo se primijeti nikakav poremećaj po pitanju i pomućenost po pitanju njenog razuma i pameti. Dalje, znači imamo Enes ibn Malik živio 103 godine, Esma bint Ebu Bekr živjela 100 godina. Zatim, od onih koji su živjeli više od njih, prenosi se da je Omer Hasan ibn Thabit, da je on doživio 130 godina. Znači poznati je pjesnik za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem Hasan ibn Thabit, da je živio 130 godina. 60 kaže godina u džahilijetu i 60 godina u islamu. A od onih koji su živjeli najviše, koji su doživjeli najviše od ashaba, a to je u stvari bio Selman el Farisi, za njih se prenosi da je živio u jednom rivajetu, da je živio 250 godina, a u drugom rivajetu se spominje da je živio 350 godina. Pa ovaj čovjek prenosi, kaže da je ovo prvo ispravniji, jel da je živio 250 godina. S tim jel da je ovo jako upitno, jel da treba to provjeriti i treba ispitati. Uglavnom, sa ovim smo završili odgovor na ovo pitanje i to je ono što je bilo, što je ostalo od pitanja, što je do sad bilo pristiglo. Molim Allah dželešanu da ukaboli naše večerašnje druženje, da ovo učini dokazno za nas, a ne protiv nas. Molim Allah dželešanu da nam poveća znanje u vjeri, da nas učini bogobojaznijim. Molim Allah dželešanu da pomogne sve muslimane svugdje u svijetu koji su potlačeni, koji su ugnjeteni, kojima se zulum čini, da one koji su nepravedno strpani u zatvor, da ih izvede iz zatvora, da oslobodi ona mjesta u muslimanskim zemljama u kojima se čini zulum, nepravda i koji se vodi nepravedan rat. Molim Allaha dželešanuhu da nas okupi u svome dženetu Firdausu, kao što nas je ovdje na ovakav način okupio u...